U Srbiji posluje 15 slobodnih zona, a Pirotska, koja ima razvijene usluge, spada među najboljim zonama u državi. U slobodnoj zoni Pirot posluje oko 60 firmi, uglavnom proizvodnih. Slobodna zona Pirot nedavno je dobila sertifikat kojim se potvrđuje da je nacionalna tačka za povezivanje svetskih slobodnih zona i države. Mi smo tu tačka koja spaja buduće investitore preko Svetske organizacije slobodnih zona koje dolaze na njihovu preporuku, dolazit će u buduće preko Pirotske zone u Srbiju i tu ćemo biti neka spona između države i investitora. Dobili smo zvanično sertifikat na svečanom kongresu i potpisali smo naš pristanak praktično da postanemo nacionalni kontakt point. U planu je i proširenje zone koja je sada već regionalna, jer pored Pirota u njenom režimu rada su i firme u Babušnici i Dimitrovgradu. Zoni su odobrena sredstva iz republičkog budžeta za izgradnju intermodalnog terminala. Radi se o sponi železničkog i drumskog saobraćaja. Mi smo od države dobili određena sredstva koje smo utrošili pre svega u kontejnerski saobraćaj, u stvari u dva kamiona i par kontejnera koji već imaju svoju upotrebu i već ih koristimo praktično u svakodnevnom radu zone, i to je još jedan stepen u pravljenju samog terminala intermodalnog i nadam se da će grad Pirot uskoro dobiti i logistički centar u saradnji sa gradonačelnikom, gradom i Republikom Srbijom. Svima nama je želja da Pirot bude i logistički centar, jedan od tri u Srbiji koji će postojati. Sa lokalnom samoupravom je odlična saradnja, kaže Ilić, što je doprinjelo da investitori ciljano dolaze i ulažu u Pirot. O daljim planovima i realizaciji projekata koje će zona realizovati znaće se više posle izbora nove vlade Srbije, kaže Ilić za televiziju Pirot.